Meni je čast i zadovoljstvo da danas ugostim predstavnike OSCE-a na čelu sa gospodinom Unom. Mi smo dotakli se svih tema i shvatili još jednom da imamo prijatelje kada su u pitanju predstavnici OSCE-a. Mi imamo odličnu saradnju i sa njihovom kancelarijom u Srebrenici, a i sa gospodinom Unom. Ono što ohrabruje jeste i činjenica da smo na piku pohvaljeni sa svih strana i to smo danas i konstatovali i imamo podršku zaista, odnosno podršku ovakve politike, politika koja se bazira na jedinstvu, promovisanju mira i promovisanju budućnosti, odnosno ekonomskog razvoja Srebrenice. Drago nam je bilo govoriti veoma iskreno i direktno o važnim pitanjima. Obavezno jeste poštovati i sve žrtve, ali ne možemo živjeti u prošlosti, moramo uz poštivanje govoriti o ekonomskom razvoju, to je bio i prioritet i bivšeg načelnika Durakovića, to jeste i prioritet ovog načelnika, želimo govoriti i sve više o tim ekonomskim mogućnostima, to bi značilo i više radnih mjesta za Srebreničane i Srebreničanke, kad možemo i sve češće govoriti o malinama, o krompirima i ne samo o vještačkim političkim pitanjima koji je često, nažalost, problem ne samo u Srebrenici, nego drugdje u Bosni i Hercegovini. Vi sigurno znate da naša misija, odnosno misija OSCE o Bosni i Hercegovini, duboko poštuje ulogu lokalnih vlasti. Nama je zaista čast i zadovoljstvo da imamo danas posjetu od ambasadora Mura i zaista je ovo prilika za nas da ovako visoki predstavnici međunarodnih organizacija dođu u posjetu organizacijama kao što je naša, kao što je Taharin, da vide šta mi to radimo na terenu, direktno u zajednicama i zadovoljstvo nam je jer mi već godinama sarađujemo sa OSCE-om kroz neke razne programe, kao što je i gospodin Mur rekao, i kroz demokratizaciju, ljudska prava i obrazovanje i neke druge programe, tako da mi ćemo i u buduće nastaviti ovu saradnju i zaista im se zahvaljujemo ovom prilikom na posjet i nama to jako puno znači kao maloj organizaciji, lokalnoj, kao podrška u našem radu, kao još jedan od pokazatelja da mi radimo dobre stvari, da radimo nešto što su i oni prepoznali da je kvalitetno i da svakako na ovaj način malo ojačamo i našu saradnju i da se i oni pobliže upoznaju sa onim što smo mi postigli u proteklom periodu. I sve što Oto Harin radi ovdje u Bjeljini je sjajan primjer volonterskog rada na lokalnom nivou u korist i obrazovanja i romske manjine ovdje u Bjeljini. Oto Harin je nedavno dobio visoku međunarodnu nagradu i možete i sa direktorom govoriti o toj nagradi. Što se mene tiče, to je čak i sjajnija stvar da imaju i konkretne nagrade svaki dan zbog toga što imaju takve divne rezultate. Sad sam imao i mogućnost upoznati nekoliko volonterki pa i djecu koje pohađaju i sve što Oto Harin rade. To je veliko zadovoljstvo da vidim ljude koji konkretno, praktično rade svoj posao, koji neki volonteri bez plate radi redovno sa ciljem pomoći djeci. Veliko zadovoljstvo i posebna čast da smo danas sa saradnicom bili domaćini šefu misije OSCE-a i njegovim saradnicima i moram istaći jednu činjenicu koja je potpuno tačna da je misija OSCE-a na čelu sa šefom prijatelj našeg grada i da se uvijek radujemo kad oni dođu uvijek. Više puta je to pokazano i dokazano i danas smo razgovarali na nekoliko tema, uvijek je naravno tema i obrazovanje i saradnja sa nevladnim organizacijama i zajednički nam je zaključak da sve nevladne organizacije koje postoje u Bjeljini da treba podržati, jer one su nam prava spona između građana i gradske uprave i da oni mogu doprinijeti razvoj grada. Naravno da je bila tema i poplave i zapošljavanje i ambijent da pokušamo zadržati ljude u našem gradu, u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini i da im omogućimo ono što je najneophodnije da dobro i bolje žive
nego do sada. Veoma važno da možemo govoriti o konkretnim lokalnim pitanjima. Mi smo govorili o tužnoj činjenici da nema više političke stabilnosti na državnom nivou u Bosni i Hercegovini. Na kraju krajeva ljudi žive svoje živote u svojim kućama, stanovima, školama, kada misle o svojoj djeci. To sve se dešava na konkretnoj lokalnoj razini, na lokalnom nivou. Mi smo danas govorili o poznatim praktičnim temama, o porezama, o mogućem ekonomskom razvoju, o geografskom položaju Bijeljine, o mogućnosti za autoputeve, za razne projekte, ali što je za mene posebno važno, da smo mogli govoriti o tim konkretnim lokalnim temama, kakve je stanje sada nakon tih poplava pre 3 godine, kakve su mogućnosti za i više razvoja i zajedničke projekte. Ovo je naš skroman doprinos obilježavanja današnjeg dana planete Zemlje, ali ono što je sigurno, mi želimo da podržimo ovakva udruženja građana koji zaista imaju puno snage, energije, volje, i Ekoput je pravi primjer kako jedno udruženje građana može biti od koristi i na zaštiti životne sredine i na ostvarivanje lijepih stvari kao što su ove. Naravno, veoma je bitno za sve nas braniti i prirodu. Mi smo zajedno svi na istoj planeti. Ova planeta jeste naša jedna jedina za sve generacije, za penzionere, za djecu, za i nas birokrate. Mi smo svi zajedno i meni je posebno drago da mogu posjetiti ovaj ekopark danas povodom dana planete Zemlje. I da smo mi sada u takvoj divnoj prirodnoj atmosferi. Ja sam čuo da je bilo i ranije ovdje i puno otpada, a sada vidim samo prirodu.